Gledate Načisto. Naš gost je Milorad Marković, novoizabrani vrhovni državni tužilac. Dobroveče i dobrodošli u ove vaše prvo javno pojavljivanje nakon izbora. Dobroveče i vama i vašim gledocima. Na početku, dakle, vrhovno državno tužilaštvo je izašlo iz VSD statusa nakon 4 godine vašim izborom. Glasala je za vas respektabilna većina u parlamentu, iako je negdje do zadnjeg trenutka bilo upitno ćete li doći i do tropetinske većine. Na kraju ste dobili 61 glas poslanika, što je 7 glasova više od dvotrećinske većine. Da li mislite da je takav ishod glasanja izraz podrške vašem kvalitetu i profesionalnom integritetu, ili se iza ovog dogovora kriju i neki niži interesi, glad za političkim štrikom Evropske komisije, a možda i neka trgovina u susret najavljenoj rekonstrukciji vlade? Hvala vam na ovom pitanju. Želim da vjerujem da je moj izbor u parlamentu u stvari izraz spremnosti parlamenta da izađemo iz VD stanja posle 4 godine, da imamo vrhovnog državnog tužioca u punom mandatu koji će biti spreman da napravi suštinske promjene kako bi imali odgovorno i nezavisno državno tužilaštvo. Vi imate više vjere u dobronamjernost političkih elita nego ja, očigledno. Pa ja želim da vjerujem u to, jer želim da doživljavam taj izbor kao jedan stav i odluku institucije parlamenta koji treba da uspostavi osnovne uslove za funkcionisanje pravosuđa, prije svega državnog tužilaštva, i u tom kontekstu ne prepoznajem i ne želim da prepoznajem bilo koju namjeru koja može uticati na bilo koji način u postupanju mene kao vrhovnog državnog tužioca s jedne strane, a i svakako ono što mi je ključni cilj, da državno tužilaštvo ne bude u sjenci politike. Vaše ime se pominjalo i u susret glasanju. Važili ste za favorita. Kao osobu koja je maltene postignut dogovor, pominjao vas jedan poslanik demokrata mnogo prije glasanja. Da li ste morali da lobirate za podršku? Da nešto obećavate? Da se dodvoravate? Mislite li da sa ovakvom podrškom dolaze i neka očekivanja od vas? Svakako bih rekao, najveće očekivanje koje od sebe imam su očekivanje koje sam sam sebi postavio, a ova podrška koju sam dobio u parlamentu svakako obavezuje zbog činjenice što je ova podrška u stvari u duhu onog što je ustavne i zakonske norme, a to je da ova izbor vrhovnog državnog tužioca ne bude izbor koji će podržati samo parlamentarna većina, već i opozicija. I u tom smislu smatram da je izbor uz ovoliki broj glasova od strane predstavnika, kako većine, tako i opozicije, pokazuje jednu spremnost i želim da vjerujem zrelost crnogorskog parlamenta da prepozna potrebu u ovom trenutku da ima vrhovnog državnog tužioca. Svakako, svjesni smo da jedna od motiva je svakako i pristupanje Evropskoj uniji, odnosno ispunjavanje onih privremenih mjerila koje će omogućiti da Crna Gora krene naprijed. Ali u tom kontekstu smatram da ovo je samo jedan formalni rezultat, odnosno rezultat koji daje uslove ili preduslove da se u državno-tužilačkoj organizaciji zapravo uspostavi jedno redovno stanje, jedno stanje koje će omogućiti reforme po mnogim pitanjima koje su očigledno bile potrebne na dužem vremenskom periodu. Govorite o, odnosno pretpostavljate, šta su motivi onih koji su glasali za vas. Šta je vaš motiv da se uključite u ovu priču? Ko vas je, recimo, nagovorio da uđete u tu priču? Šta je bilo presudno? Budući da dolazite na poziciju koja svakako nije lagodna u ovom trenutku, koja osim nekog profesionalnog benefita donosi dosta odricanja. Moji ključni motivi se zapravo nalaze u mojom programu rada, a to su prepoznati pravci u kojima treba mijenjati državno tužilaštvo, na koji način treba stvarati uslove da upravo državno tužilaštvo bude državno tužilaštvo koje je savremeno, koje je evropsko, koje je efikasno, koje postupa isključivo u skladu sa Ustavom i zakonom, i u tom smislu su se jedini motivi koji kod mene postoje, ali svakako motivi su
bili podstaknuti sa činjenicom što sam dugi niz godina od kad se bavim pravom zapravo bio veoma upućen u ono što jeste pravosuđe Crne Gore, da sam budno pratio razvoj ne samo zakonodavstva, već i primjene zakonodavstva u praksi, da sam budno pratio kako se primenjuju međunarodni standardi i međunarodna praksa. Nisam vas to pitao. Pitao sam vas, da li vas je neko animirao da uđete u priču, ako jeste, ko? Da li su vas animirali neki poslanički klubovi, neko iz aktuelne vladajuće većine ili eventualno neko od kolega u tužilaštvu? Mogu samo da kažem kratko ne. Dakle, ja nisam bio podstaknut od bilo koga da se kandidujem za vrhovnog državnog tužioca, iako moram priznati da su moji motivi se našli i u stanju, kada govorimo o stanju u državnoj tužilačkoj organizaciji, prije svega o stanju podrške glavnom specijalnom tužiocu, gospodinu Noviću, jer sam, kao što sam rekao, kroz svoj angažman koji je podrazumivao blisku saradnju sa specijalnim državnim tužilaštvom u smislu pružanja ekspertske podrške, odnosno podrške uspostavljanja standarda, prepoznao da specijalno državno tužilaštvo radi u vanrednim uslovima, radi u uslovima koji nisu zadovoljavajući i uslovi koji ne omogućavaju da se na jedan zaista kvalitetan način borimo protiv najtežih oblika kriminala i da nedostaju oni ključni standardi. Dakle, na funkciji ste na koje su sva pitanja legitimna, mislim da je ovo važno i za vaš budući odnos. Osim te snažne profesionalne službene konekcije koje imate sa glavnim specijalnim tužiocem, kakav je vaš privatni odnos? Pa, gospodin Novović i ja se poznajemo zato što smo generacija, znamo se s fakulteta, ali moram priznati da naša bliža saradnja se u stvari zasniva od onog trenutka kada on postaje glavni specijalni tužilac i kada kroz projekat na kojem sam ja radio, projekat Evropske unije, pruža podršku i omogućava prije svega u domenu međunarodne pravosudne saradnje da specijalno državno tužilaštvo ima kapacitete da ima mehanizme da može da otkriva najteža krivična djela. Jeste li imali njegovu podršku da se kandidujete? Možda i podsticaj? Pa, vrlo je teško reći da je bilo podsticaj, ali sam siguran da gospodin Novović smatra da sam sasvim dovoljan kandidat za vrhovnog državnog tužioca, poznajući moje profesionalne i lične kvalitete. Postavit ću vam jedno pitanje bez namjere da vas uvrijedim, ali svježe nam je sjećanje na to kada je glavni specijalni tužilac, uprkos hijerarhiji koja postoji u vrhovnom državnom tužilaštvu, bio pretpostavljeni vrhovnom državnom tužiocu. Postoji li rizik da to bude tako i nakon vašeg izbora? Odgovorno tvrdim... Govorio sam o odnosu Katnića i Ivice Stanković. Odgovorno tvrdim da takav rizik ne postoji, jer sam ja i odmah rekao, i to je nešto što je i osnovni segment mog prijavljivanja za ovu poziciju, a to je da ja mogu da radim samo u skladu sa Ustavom i sa zakonom. Dakle, u profesionalnom djelovanju ne postoji poznanstvo, postoje samo kolegijalan odnos, profesionalan odnos i primjena, striktna primjena zakona u svakom konkretnom slučaju. To znači da ja kao vrhovni državni tužilac sam nadređen gospodinu Noviću i da osim što sam obavezan da pružim njemu, odnosno specijalnom državnom tužilaštvu, kao i svakom drugom tužilaštvu i rukovodiocu u crnogorskoj tužilačkoj organizaciji, da je moja obaveza također da vršim nadzor nad njihovim radom i da u tom smislu usmjeravam ne samo kroz nadzor na konkretnim predmetima, odnosno na konkretne tužioce, već i u smislu uspostavljanja najboljih praksi koje podrazumijevaju recimo i zaštitu procesnih prava, ljudskih prava koje se garantuju Evropskom konvencijom o ljudskim pravima. Tako da u znači, tom ne biste li bili da potegnete obavezujuće uputstvo ukoliko smatrate spornim određivanje prioriteta ili postupanje u nekom konkretnom predmetu? Ja se ne bih libio da podnesem ostavku ako na bilo koji način ja ne postupam u skladu sa zakonom. Tako da to znači da ne postoji ni jedan drugi tužilac u državno tužilačkoj organizaciji koji bi bio pošteđen onih zakonskih odredbi i procedura u slučaju da imamo neko nepoštovanje zakona
i pogrešnu primjenu. Ne mora uvijek biti to ogrešenje u zakon kada govorimo o prioritetima. I sami ste rekli da je specijalno državno tužilaštvo zatrpano predmetima i da namjeravate da ga rasteretite. Zato vas pitam. Ako smatrate da je nešto od opšte, od javnog interesa, govorit ćemo o nekim takvim predmetima kasnije, a SDT se recimo tim povodom ne oglašava. Postoji svakako mogućnost da Vrhovni državni tužilac provjeri postupanje u određenim predmetima i da od postupajućeg tužioca prije svega i samog rukovodioca državnog tužilaštva zahtjeva efikasnije postupanje, da ima uvid u predmet, da na osnovu toga uvid u predmet da određeno obavezujuće uputstvo, a svakako će postojati, kao što sam to već naveo, određena krivična djela, odnosno istrage u pogledu određenih krivičnih djela koje smatram da moraju da imaju prioritet jer su izuzetno značajne za crnogorsko društvo. Ajde da pogledamo kako je danas izgledala rasprava u skupštinskom odboru između bivšeg ministra policije i aktualnog ministra pravde. Ja mislim da je nakon te rasprave javnost prilično uznemirena, a nakon što pogledamo prilog, volio bih da čujem da li ste i vi i da li vas ta rasprava obavezuje na urgentno postupanje. Molim režiju da emituje prilog. Rasprava Adžić Milović. Završavamo ovaj šou u dvoje i najavu odbora za bezbednost. Ostalo je samo još da prodajemo karte ovde. Trosatni šou na sjednici Ustavnog odbora pokrenuo je poslanik Kure iznoseći optužbe na račun ministra pravde povodom neizručenja turskog državljanina Binalija Čamgoza. Gospodin Milović ne krije da je zaštitnik mafije, to je i potvrdio odbijanjem da izruči jednog od najtraženijih svjetskih kriminalaca koji je optužen za više ubistava, za preprodaju narkotika, za ucjene. Smatramo da se radi o velikoj korupciji. Crnogorska mafija ima svog džokera unutar ove vlade. Ja ću možda biti jedini ministar pravde i istorije Crne Gore kojeg napadaju jer je poštovao Evropsku konvenciju o ljudskim pravima, Ustav Crne Gore i zakone Crne Gore. Ako imate jedan dokaz da ja imam vezu sa mafijom, da štiti mafiju ili da sam u predmetu Binaliju Zonovac, specijalno državno tužilaštvo je 100 metara odavde. Sve predajte i neka se otkrije. A ja jedva čekam. Milović je potom najavio da će on SDT-u dostaviti podatke o vezama određene kriminalne grupe iz bezbjednostnog sektora sa Adžićem. Znate čega se ja bojim, gospodin Adžiću? Da sam ja nekome poremetio planove po pitanju Binalija. Znate zašto? Nekomu je nešto obećao prije ove 44. vlade. Imao neke možda plaćane obaveze prema njemu. Možda se boje da progovori. To bi značilo da je preuzeo obaveze da to lice i sačuva. Ne sigurno da ga isporuči, nego da ga sačuva. Zašto to onda nije urađeno? Zašto ste to vi uradili? Onda je ministar Milović pokazao na telefonu fotografiju bivšeg premijera, lidera URE Dritana Abazovića, u društvu, kako tvrdi, porodice Čamgoz. Porodice Binalis Abazović. Da je gospodin Abazović blizak familiji Binali ili da je preuzeo neko iz 43. vlade bilo kakvu obavezu prema gospodinu Binaliju, pa zar ne bi interes bio da se desi upravo ovo što se desilo? Dakle, gospodine Miloviću, smiješno je to što pričate. Ministar pravde pomenuo je i milijardera iz Azerbejdžana Telmana Ismailova, koji je u oktobru 2021. uhapšen u Podgorici po potjernici koju je za njim raspisala Rusija. A Telman? Operativni podaci o Telmanu? Koji je uzeo pare za Telmana? Koji je uzeo pare za Telmana? Koliko je uzeto za Telmana? S kim ste nakon toga vi iz prethodne 43. vlade reketirali Telmana? Da je neko dao novac, ja taj događaj vidio nijesam. Da jesam, ne biste morali vi da me uputite na nadležne institucije. Sve ono što ste danas iznijeli zaista je vrlo lako demantovati. Milović je, obraćajući se Adžiću, rekao da je ANB i dalje zarobljena institucija. Agencija za nacionalnu bezbjednost još specijalno državnom tužilaštvu ne dostavlja razgovor između vas i Rada Miloševića. Poslate je nekoliko puta urgencije za taj razgovor, još nije dostavljen, gdje pričate o švercu cigareta. Vi i Rade Milošević,
Znači, neko blokira da se dostavi, da se nastavi istraga. Za to vas svrbi. I za to vi ponavljate Milović mafija, Milović mafija, Milović mafija. Jedan dokaz nema. Tako se stiglo i do afere Dok Von, o kojoj će Milović 9. februara biti saslušan na Odboru za bezbjednost uz glavnog specijalnog tužioca Vladimira Novovića i šefa specijalnog policijskog odjeljenja Predraga Šukovića. Hoćete li Dok Vona da vam dovedemo? Ali znate koga ćemo dovesti? Dovest ćemo jednoga čovjeka koji će svjedočiti gdje ste vi rekli koga je prebačio preko granice, u koje auto. I čovjek je spreman da svjedoči. A znate na, možda na koga mislim. A bio je na rođendan, bilo je 10 ljudi kad su bili izbori. A ja ću to dodam tužilaštvu. A taj čovjek je iz javnog života i vrlo kredibilan. Što se tiče ministra Milovića, mislim da čovjek koji je javno obećao da će dati ostavku ukoliko šef specijalnog policijskog odjeljenja ne bude smijenjen, pa dobio onda jedan šamar od vrhovnog državnog, od specijalnog državnog tužioca. Evo, čuli smo. Ovo, dakle, nije rasprava u nekom od podgoričkih kafića. Ovo je rasprava na skupštinskom odboru. Ovo je aktualni ministar pravde, ovo bivši ministar policije. Pominje se mito, pominje se reket, pominju se more nekih informacija koje ukazuju na ozbiljna krivična djela, pominju se čak neki svjedoci koje bi trebalo dovesti, koje će neko dovesti. Šta vi namjeravate da uradite ovim povodom? I da li je specijalno državno tužilaštvo dužno da promptno reaguje u ovoj situaciji? Pa, specijalno državno tužilaštvo je promptno reagovalo. Dakle, u pogledu navoda koji smo danas mogli čuti u Skupštini Crne Gore, specijalno državno tužilaštvo je formiralo predmet. Tako da možete očekivati... Povodom čega? To što smo ovdje čuli 10 različitih slučajeva, razne optužbe, povodom čega? Povodom svih navoda, moguće korupcije, više lica, kao što možete vidjeti i u ovakvom kratkom prilogu koji ste dali, vrlo je teško i razaznati koji su sve predmeti i slučajevi ovdje, ali ono što jeste sigurno, što vam mogu potvrditi, jeste da je specijalno državno tužilaštvo formiralo predmet u pogledu ovih navoda koje smo sada čuli, i ja očekujem da će specijalno državno tužilaštvo pozvati i gospodina Milovića i gospodina Nadžića i da će ih saslušati, odnosno uzeti izjavu u svojstvu građanina u odnosu na sve navode koje smo mogli čuti danas na Ustavnom odboru. Ja bih istovremeno pozvao i ministra Milovića i gospodina Nadžića da ne čekaju da ih pozove specijalno državno tužilaštvo, jer ja smatram da je odgovorno postupanje, naročito nosilaca javnih funkcija i predstavnika političkih partija, da uvijek, kad imaju sumnje na izvršeno krivično djelo, da takvo krivično djelo prijave, i ne samo da ga prijave, već da daju sve moguće dokaze u krivičnoj prijavi obrazložene na osnovu čega su oni dobili te informacije da upute državno tužilaštvo. Ovako saopštavanje i optuživanje javno smatram da je prilično neozbiljno i da ne smije da se dešava. Već... Je li neozbiljno što tužilaštvo nije saslušalo vašu protivkandidatkinju Suzanu Mugošu, iako je danima prije one sjednice odbora na kojoj ste izlagali svoje programe izjavila kako je kupljena drugostepena presuda u slučaju državni udar, koja je pominjala nekakve ambasadore, primorje. Nije saslušan i Andrija Mandić, koji je rekao da je kupljena prvostepena presuda. Je li to ozbiljno? Smatram da će specijalno državno tužilaštvo pozvati sve osobe koje na javni način, na bilo koji način, dođe ta informacija. Ali moralo je pozove ranije. Zar to nije funkcija tužilaštva da onemogućava ove jalove rasprave koje nemaju svoj institucionalni epilog i koji stvaraju uznemirenje kod javnosti? Ja ne smatram, zato što nije nadležnost i obaveza tužilaštva da rešava političke razmirice i da ono što se dešava u javnom diskursu preispituje u onoj meri ukoliko to nije prepoznato kao osnov. Tužioci ne reaguju po čujenju. Oni ukoliko reaguju, neko kaže da je kupljena presuda u, kako su ga zvali, proces stoljeća, to nije, ne mora biti alarm za tužilaštvo. Zar ne mora biti odmah saslušana ta osoba? To nije bilo koja osoba. To je bila vaša protivkandidatkinja. Kandidat za vrhovnog državnog tužioca, koja kaže da nešto zna.
i očekuje da je neko nešto pita, zašto ne pitaju? Prvo, ja sam sad napomenuo da očekivanje da vas neko pita, a da vi imate saznanje da je izvršeno krivično djelo po zakoniku, krivičnom postupku, postoji obaveza svakog građanina, a ne nosioca pravosudne funkcije ili poslanika da prijavi krivično djelo, a ne u situaciji kada se nađe u javnom prostoru da tek tad saopštava te informacije ne nudeći bilo kakve dokaze. Što ih, onda neko, što ih onda ne gonite za neprijavljivanje i to je krivično djelo? Pa, vidite, pa nek se opamete. To je nije nadležno specijalno državno tužilaštvo, to je prva stvar. Ne moram da govorim ja samo specijalno državno, vi ste vrhovni državni tužilac. To je jedno. Nisam imao vremena za 4 dana da posložimo i te stvari, ali ono što jeste sigurno da će u buduće svako ovako javno pojavljivanje, posebno javnih ličnosti, funkcionera, nosilaca pravosudne funkcije, rezultirati pozivanjem i saslušanjem tih lica i davanjem informacije javnosti u kojoj mjeri su ozbiljne optužbe, upravo da bi ukazali da javno iznijeta riječ i javna data riječ mora da nosi sobom odgovornost. I ja imam utisak da javne riječi koje se daju posebno u posljednje vrijeme nemaju tu odgovornost u osobama koje te riječi izgovaraju. Dobro, i još jedan sam želio da čujem, izvolite. Mislim da je bitno. U uslovima kojima rade tužioci, kapaciteti s kojima mogu da rade, obim posla, broj predmeta, je takav da moramo da doprinesemo da ti, na ta tužilaštva i ti tužioci rade u regularnim uslovima, a ne da ih opterećujemo sa nekim informacijama koje nisu provjerene, koje su samo rekla kazala. Dakle, opet ponavljam, obaveza svih javnih funkcionera, političkih subjekata jeste da prijavi krivično djelo, da podnese krivičnu prijavu u pisanoj formi gdje će obrazložiti svoje navode i ponuditi dokaze koje ima. Hoćete kažete da ove potencijalno politikanske verzije oduzimaju dragocjeno vrijeme specijalno državno tužilaštvo. U redu. Ali da li afera Dok Von, evo pomenute i tokom ove rasprave, istraga traje već mjesecima. Govorimo o jednoj predizbornoj aferi gdje je aktuelni premijer optužen da je navodno tražio novac za finansiranje predsjedničke kampanje. Sa druge strane, iz PES-a su stigle optužbe o zloupotrebi institucija, optužen je šef specijalnog policijskog odjeljenja Predrag Šuković da je marioneta bivšeg premijera i njegove stranke. U međuvremenu se spremamo da izručimo Dok Vona, odnosno sud je odlučio da postoje uslovi za izručenje. Ministar pravde je negdje rekao da naginje da se isporuči Sjedinjenim američkim državama. Zašto mi još nemamo odgovor na vrlo važno pitanje? Ko je kriv i da li postoji osnov za krivično gonjenje u ovoj konkretnoj situaciji? I još jedno podpitanje. Imamo li mi luksuz da izručimo Dok Vona bilo kome prije nego što riješimo ovu situaciju? Prvo, specijalno državno tužilaštvo, kao što je poznato, vodi izviđaje u tim predmetima, dakle u oba predmeta vezana za gospodina Dok Vona i prikuplja dokaze i još uvijek nije prikupilo sve dokaze koje su potrebne da bi donijeli odluku. Ali ono što mogu da kažem jeste da su u sasvim dovoljnoj mjeri prikupili dokaze da ne postoji smetnja da gospodin Dok Von bude izručen, imajući u vidu one dokazne radnje koje su bili neophodne da se sprovedu. I upravo se na tim dokaznim radnjama da ne bi došlo u situaciju da imamo izručenje nekog koji je neophodan za sam postupak i utvrđivanje činjenica, te su radnje prvobitno sprovedene. Još uvijek se sprovode radnje, još uvijek se sprovode određena vještačenja na osnovu kojih će specijalno državno tužilaštvo doniti odluku i nadam se da će to biti veoma brzo, prije svega imajući u vidu interesovanje javnosti, pri čemu javnost mora da bude svjesna da utvrđivanje činjenica, naročito u izuzetno složenim predmetima i predmetima koji su od značaja za javnost, mora biti učinjeno na način koji će biti odgovoran i profesionalan, da donošenjem odluke imamo jasno činjenično stanje i odgovor na to pitanje. Vi pozivate na strpljenje širu javnost, pa i laičku javnost. Ali volio bih da mi kažete kako se ponašaju ljudi na odgovornim pozicijama. Kako recimo na rad tužilaštva, na opšti utisak, kako na vas
utiče to što glavni specijalni tužilac mora da podsjeća ministra pravde da nije u njegovoj nadležnosti da smjenjuje šefa specijalnog policijskog odjeljenja Predraga Šukovića. Podsjetit ću vas da je gospodin Milović tokom jedne skupštinske rasprave rekao ili ja ili on. Stav je moj da samostalnost državnog tužilaštva mora biti maksimalno očuvana i ja vas mogu uvjeriti da sa pozicije vrhovnog državnog tužilaca ću učiniti sve da rad državnog tužilaštva pa i specijalno državnog tužilaštva bude u potpunosti samostalno, da ne bude pod bilo kojim pritiskom, pod bilo kojim uticajem. Je li ovo pritisak? Pa pritisak je na očigledno neke druge državne organe, ali svakako, kako znate, zakon o specijalnom tužilaštvu je propisano da rukovodilac specijalnog policijskog odjeljenja može biti razriješen samo u saglasnost glavnog specijalnog tužioca, ali sam u potpunosti ubeđen da bilo kakav pritisak, pa i taj pritisak, neće uroditi plodom da gospodin Novović donosi odluke na osnovu stavova bilo koga, donosit će, siguran sam, odluke samo na osnovu onoga što je njegov uvid u rad svakoga zaposlenog u državnom tužilaštvu specijalnom ili u specijalnom policijskom odjeljenju. Imate li vi formiran stav o šefu specijalnog policijskog odjeljenja? Ja nemam formiran stav, jer nisam imao priliku da se upoznam s njegovim radom, ali sam siguran, kao što sam rekao, da prije svega moramo priznati da su u prethodnom periodu postignuti veoma dobri rezultati ili, da kažem, odlični rezultati, imajući u vidu, opet što sam rekao, uslove u kojima radi specijalno državno tužilaštvo i specijalno policijsko odjeljenje, i na to moramo obratiti pažnju. Dakle, ono što možemo vidjeti spolja, ono što sam se ja mogao upoznati ova 4 dana, jeste da su ti rezultati bili izvanredni, imajući u vidu uslove, a ne možemo reći da su to samo isključivo rezultati specijalnog državnog tužilaštva, već i specijalnog policijskog odjeljenja. I opet pozivam svakoga ko ima bilo koje tvrdnje u odnosu na bilo koga, a naročito na državne tužioce, da ne postupaju u skladu sa zakonom ili postoje određene sumnje u njihov rad, da takve sumnje potvrde određenim dokazima i da to predoče tužilaštvu. Tužilaštvo će, bilo da je nadležno specijalnog ili vrhovnog državnog tužilaštva i bilo koga drugog, reagovati u skladu sa zakonom. Od 26. decembra, da se naslonimo na ovu priču, i znam da nije sve u vašoj direktnoj nadležnosti, ali bez saradnje sistema, to ste isticali i tokom vašeg predstavljanja, nema borbe sa organizovanom kriminalom. Traje rasprava oko razrešenja direktora uprave policije Zorana Brđanina, čije se, citiram, prijateljske veze sa odbjeglim Ljubom Milovićem pominju u izvještaju Europola. Kako vi vidite taj partijski sukob, evidentan, oko toga ko će biti na kojoj poziciji između Demokrata i PES-a? I da li činjenica da se Brđanin i dalje nalazi na toj poziciji, a pominje se na ovaj način u izvještaju Europola, ugrožava odnos sa partnerima koji vam dostavljaju podatke? Prije svega, ono što je državnom tužilaštvu neophodno, to je stabilnost svih institucija. Državno tužilaštvo nema mogućnost da se bori protiv kriminala u punom kapacitetu ukoliko nema podršku kako parlamenta, tako vlade, tako i svih drugih državnih organa. Ovo podrazumijeva prije svega da vlada mora da obezbedi stabilnost funkcionisanja uprave policije. Bez direktora uprave policije, koji se nalazi u stalnom mandatu, koji ima puno povjerenje, ne možemo očekivati ni da njegovi podređeni, da ljudi koji rade, pa čak i ljudi u dilu koji rade u specijalnom policijskom odjeljenju, imaju potpunu stabilnost da mogu da rade na pravi način svoj posao. Mislite, u Europolovom izvještaju čitaju o navodnim prijateljskim vezama, a to im je formalno negdje i pretpostavljeni. To je jedinica u okviru uprave policije. Smatram da je vlada mora da obezbidi na čelo uprave policije osobu koja će biti u stalnom mandatu i koja će ispunjavati sve kriterijume da možemo da sarađujemo na nivou koje treba sarađujemo. Bez policije državno tužilaštvo ne može da funkcioniše na nivou koje to se očekuje od njega. I to su veoma bitni resursi da bi mogli da otkrivamo krivična djela i da gonimo počinioce tih krivičnih djela. Ali idemo redom. SDT se u javnosti percipira kao jedna oslobođena tužilačka karika. I svi, od nevladinog sektora preko
javnosti, pa do poslaničkih klubova, hvale evidentne pomake koji su napravljeni u tom sektoru. Vi ste sami rekli da ostaju brojni problemi u ostatku tužilaštva. Gdje vi vidite glavne probleme i ključno, kako namjeravate da taj sistem oslobodite od nekih prokazanih kadrova? Pitanje je veoma kompleksno. Prepoznati najbitnije nedostatke u funkcionisanju državno-tužilačke organizacije nije teško, ali je teško objasniti na koji način u veoma kratkom periodu može se postići neka promjena. Kada govorimo o prokazanim tužiocima, ja smatram da je to prilično jaka riječ, a jaka riječ zato što ako pretpostavimo da oni tužioci koji su grešili o zakonu, koji nisu sprovodili zakon, nisu funkcionisali efikasno u svom radu, oni treba da budu identifikovani. Moja namjera jeste da se izvrši kompletna analiza funkcionisanja rada državno-tužilačke organizacije, a naročito se sprovede nadzor rada i postupanja državnih tužilaca i na osnovu tog nadzora ja ću moći više reći konkretno o onim konkretnim tužiocima koji nisu postupali u skladu sa zakonom. Da vam dam ja mali uvod. Mi smo imali jedan raniji sastav tužilačkog savjeta koji je svim tužiocima dijelio petice. Sve odlikaše. Iako je bilo more odbijanja, možda i prihvatljivih prijava, iako su njihove optužnice padale na raznim instancama, recimo optužnica Sanje Jovićević, iako je Evropska komisija rekla da je rasvjetljavanje napada na novinare jedan od prioriteta. To je ona tužiteljka koja je mog kolegu Mihajla Jovovića teretila da je nanio teške tjelesne povrede vozaču Miomira Mugoše. Pala je ta optužnica. Ona je bila i kreatorka optužnice u slučaju Željka Ivanovića, gdje je opšti utisak da su angažovani dobrovoljci. To mene interesuje. Kako vi namjeravate da nađete formalni put da se obračunate sa ljudima koji možda nisu radili po zakonu? Postoji samo jedan, to je zakonit put koji može Vrhovno državno tužilaštvo zajedno sa tužilačkim savjetom da sprovede, a to je kroz nadzor, kroz utvrđivanje odgovornosti, kroz disciplinske postupke ili kroz krivične postupke. Dakle, skoro je završen nadzor koji je sprovodilo Vrhovno državno tužilaštvo za predmete specijalnog državnog tužilaštva od 2015. godine do 2022. godine. Taj izvještaj je gotov, prilično obiman. Sada se nalazi u fazi analiziranja kako mog lično, tako i glavnog specijalnog tužioca. Vrši se dalja kontrola na osnovu tih podataka i ono što mogu da kažem da se može očekivati da će se odrediti i dopunski nadzor, da će se odrediti moguće i novi nadzor i bit će fokusirani. Hoćete li da odete dalje u prošlost kad kažete novi nadzor ili ćete da idete na isti vremenski period, dakle od formiranja specijalnog državnog tužilaštva, to je sad prvi prioritet jer morate razumjeti da se radi o velikom broju predmeta, velikom broju obimnih predmeta koje treba sve pregledati. Dakle, mi smo dobili neki izvještaj koji je učinjen u prethodnom periodu, koji daje neke osnovne podatke, neke osnovne pravce u kojima treba dalje istraživati, vršiti nadzor, sagledavati postupanje državnih tužilaca u tim konkretnim predmetima. Na osnovu toga ćemo se opredjeljivati da li ćemo ići na disciplinske postupke i da li ćemo ići na krivične postupke. I da li ćemo, i konačno ono što jeste bitno, bitno je da javnosti saopštimo kako je stanje u državnom tužilaštvu, kako je stanje u specijalnom tužilaštvu, kako je stanje u svim ostalim državnim tužilaštvima i na osnovu toga da izvedemo jedno stanje, da možemo da krenemo dalje. Vratit ćemo se na to da ni u prethodne dvije godine, od kad je reformisan tužilački savjet, nije bilo disciplinskih postupaka, a članovi tužilačkog savjeta kažu mi nismo mogli da ih vodimo, jer mogu da ih pokrenu isključivo rukovodioci i mogla je VDT-a vaša prethodnica Maja Jovanović. To se nije dešavalo. Prije toga da vas pitam, kada govorite o razmatranju i analizi ponašanja
i tužilaca i glavnog specijalnog tužioca i ljudi u specijalnom tužilaštvu od 2015. do danas. Imate li vi objašnjenje za tu situaciju da su prethodni glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić i novi Vladimir Novović imali iste materijale koji su stigli od partnera? Milivoje Katnić, koji sada u penziji, nas je ubjeđivao, tu nema ništa, i da su ljudi koji su danas u pritvoru i pod optužnicama bili na braniku države, Vladimir Novović je u pritvor smjestio i u optužnice desetine ljudi. Ima li tu traga, ne postoji prostor za disciplinski postupak protiv penzionisanih osoba? Hoćete li tražiti prostor za krivično, eventualno krivično postupak? Eventualno da. Dakle, kao što sam rekao, analiza svih predmeta će se sprovesti u specijalnom državnom tužilaštvu. Nažalost, ona nije mogla do sada biti sprovedena imajući u vidu obim posla koji su imali tužioci u specijalnom državnom tužilaštvu, naročito glavni specijalni tužilac. Upravo na osnovu ovog nadzora koji je sproveden i dopunskih nadzora koji će biti sprovedeni, mi ćemo utvrditi eventualnu odgovornost bilo koga koje postupa u tim predmetima i ako se bude utvrdila da postoji odgovornost, budite ubeđeni će biti pokrenuti krivični postupci. Ja ne mogu da vam sada i u ovom trenutku dajem previše informacija, jer razumit ćete me da davanje informacija o eventualnom radnjama koje se sprovode u odnosu na određena lica može uticati na samo vođenje toga postupka i na radnje koje se sprovode, pa u tom smislu ne mogu reći, ali ono što mogu da garantujem jeste da će, kada govorimo kako o specijalnom državnom tužilaštvu, tako o svim državnim tužilaštvima, biti sproveden nadzor na osnovu koji će moći utvrditi ko je postupao u skladu sa zakonom, ko nije. I izvršit će se analiza kompletnog stanja u državnom tužilaštvu da možemo da znamo sa čim raspolažemo, kakvo je stanje stvari i da onda možemo da preduzimamo konkretne korake, da državno tužilaštvo dođe na onaj nivo koji svi od njega očekujemo. To se dakle odnosi i na bivšeg glavnog specijalnog tužioca, čiji je zamjenik sada u pritvoru pod optužbom da je član organizovane kriminalne grupe. To se odnosi na svakog tužioca koji je postupao u prethodnom periodu. Ono što ja želim da istaknem dodatno, mislim da je veoma bitno, kada govorimo o disciplinskim postupcima, kada govorimo o ocjenjivanju, sada smo u fazi izmjena i dopuna, odnosno donošenju novog zakona o državnom tužilaštvu i zakona o specijalnom tužilaštvu. Ja urgiram i smatram da je veoma nužno da se u što kraćem vremenskom periodu implementiraju preporuke Venecijanske komisije i Evropske komisije u pogledu tih segmenata i da možemo da imamo osnovu, jer sada zakon ne daje dovoljno prostora da se jasno sprovodi disciplinski postupci. Znači, tražite da... Daću vam jedan primjer, odnosi se na neefikasno postupanje državnih tužilaca. Ako državni tužilaci ne postupaju blagovremeno u konkretnim predmetima bez opravdanja, dakle, ne postoji predviđen disciplinski postupak. Jedino što je moguće se uradi da rukovodilac oduzme taj predmet nekome ko ne postupa. Ako imamo situacije da se u konkretnim predmetima ne postupa godinama, pa imamo po 2-3 godine da se nijedna radnja ne preduzme, to mora biti osnov za disciplinski postupak, a ne samo mogućnost da nekoga oslobodimo od predmeta koji nije želio da radi. Znači, do sada je jedina sankcija bila rasterećivanje spornog tužioca. Tako je, po važećem zakonu. Hajde da shvatim na jedan konkretan slučaj, budući da je ova ekipa bivša iz specijalnog tužilaštva se nekako najavila i predstavila hapšenjem Svetozara Marovića. Nije vaš primarno, jeli, problem više aktuelne vlade, što taj čovjek danas sjedi u Beogradu, što nam se obraća putem nekih televizijskih intervjua, što je njegovom sinu došlo do apsolutne zastare, on polako se približava tom trenutku. Ono što jeste vaš problem je kako je Svetozar Marović završio u Beogradu. Da li ćete ustanoviti, budući da je o tome govorio i aktuelni predsjednik Višeg suda, zašto tužioci nisu tražili produženje pritvora za Svetozara Marovića i zašto su sporazum o priznanju krivice potpisali nakon što je izašao iz pritvora? Jer da je bio u pritvoru u trenutku kada je ovjerio taj akt, bio bi samo predstavljen u zatvorsku jedinicu. I u tom konkretnom slučaju, kada govorimo o tom sporazumu priznanju krivice, ali i svim sporazumima priznanju krivice koji su zaključeni u prethodnom periodu, vršit će se nadzor.
Dakle, utvrđivaće se da li je bilo opravdano, nije bilo opravdano da se sporazumiju okrivljeni i tužilac. Posebno imajući u vidu ono izveštaje iz 2021. 20. 21. i 22. koji ukazuju da je u najvećem broju slučajeva kada smo imali sporazum o priznanju krivice za krivično djelo organizovanog kriminala mi imali uslovne osude. I tu se postavlja pitanje da li je takav sporazum bio opravdan ili takav sporazum nije bio opravdan, odnosno u kontekstu stvaranja kriminalne organizacije. Da li je bilo pretjerano kvalifikovanje određene radnje ili smo imali da činjenicu da za takvo teško krivično djelo imamo sporazum o priznanju krivice koji je rezultirao uslovnim osudama. Šta pretpostavljate da ćete naći u svemu tome ako Boris Savić javno kaže da sudovi koji su morali da kontrolišu te sporazume, da su maltene bili ikebana u tom procesu? To je vrlo zabrinjavajuća poruka za to što sudovi nisu ikebana. U skladu sa zakonikom krivičnom postupku jasno je propisano da je sud dužan da utvrdi pravičnost i zakonitost takvog jednog sporazuma, što znači da mora da vodi računa da li je sačinjen u skladu sa zakonom, da li je pravičan, imajući u vidu i samu žrtvu, ali imajući u vidu krivičnu sankciju koja je propisana. I mora se voditi računa o politici krivičnih sankcija kako se inače određuju u tim konkretnim sličnim predmetima. Konačno, mora da vodi računa da li je to lice koje je potpisalo sporazum, taj sporazum potpisalo dobrovoljno. I smatram da je u ovim predmetima također velika odgovornost samih sudova koji su odlučivali u konkretnim predmetima. Mi smo dobrovoljce imali u nekim spornim predmetima, pomenuo sam ovaj proces vezan za napad na Željka Ivanovića i za vašu koleginicu Sanju Jovićević koja namjerava da dođe u Vrhovno državno tužilaštvo. Ja u svom radu sam postavio određene prioritete i to će se odnositi na postupanje svih državnih tužilaštava u prethodnom periodu, jer sam tražiću izveštaje u pogledu postupanja kako krivičnih djela zločina iz mržnje, kako krivičnih djela govora mržnje, nasilje u porodici i u konačnom napada na novinare, odnosno krivična djela koja su izvršena prema licima, osobama koje obnašaju neku javnu profesiju. Tu pomaka nema, ni oko bombe bačene na vijesti, ni oko paljenja vozila vijesti i tako dalje. Ali da vas pitam ovo, a kakav će biti vaš odnos prema rukovodiocima u tužilaštvu, koji, evo, za ovih par godina, od kad je promijenjena struktura tužilačkog savjeta, nisu pokrenuli nijedan disciplinski postupak. Šta ćete raditi sa ljudima, tim ljudima, ako u tom procesu kontrole ustanovite da je itekako bilo osnova, a oni nisu preduzimali ništa? Moj stav je da odgovornost svakog rukovodioca je mnogo viša nego što je samog tužioca, zato što rukovodilac, osim predmeta koje radi, je dužan da vodi računa i o zakonitosti postupanja njegovih tužilaca, o efikasnosti postupanja i djelotvornosti postupanja. Vi znate da smo imali slučajeve i informacije velikog broja zastarelih postupaka i to je nedopustivo i to je odgovornost na prvom mjestu rukovodioca državnih tužilaštava. Ja sam za sljedeći četvrtak zakazao sastanak sa svim rukovodiocima državnih tužilaštava u Crnoj Gori gdje ćemo upravo razgovarati o nekim pravcima postupanja u periodu koji je pred nama, izvještavanju o radu tužilaštava na mjesečnom nivou po konkretnim kriterijima kojima možemo da vidimo na koji način postupa svaki pojedinačni tužilac, odnosno kako funkcioniše državno tužilaštvo, ne samo u negativnom smislu da se pronađu oni koji ne rade u skladu sa zakonom, već i u smislu da utvrdimo koje su to potrebe državnih tužilaštva, jer opet moram napomenuti svaki put kad govorim o opterećenju državnih tužilaca, uslovu kojima rade, broj tužilaca, reći ću vam samo jednu informaciju, da trenutno nam hvali 56 tužilaca imajući u vidu broj određenih tužilačkih mjesta. To je jedan izuzetno veliki problem i nedostatak u prethodnom periodu redovnog planiranja i popunjavanja tih mjesta. Je li tačno da, evo, čak i da dođete do popune mjesta predviđenih sistematizacijom, ti ljudi ne bi imali gdje da sjede, recimo u specijalnom tužilaštvu? Vidite, pitanje prostora u kojima rade državni tužioci, ne samo u specijalnom tužilaštvu, nego u svim državnim tužilaštvima, to moram da naglasim,
Dakle, nama jeste fokus specijalno državno tužilaštvo i urgentno je rešavanje tog pitanja, ali to se odnosi na sva državna tužilaštva, da oni sjede u neuslovnim prostorijama. Ja zamjeram što se već do sada nije rešilo pitanje prostora specijalno državno tužilaštvo. Jeste uradili nešto pošto se mjesecima obećava preseljenje u staru zgradu vlade? Prvo moram da istaknem da je specijalno državno tužilaštvo u ovom periodu radilo vrlo aktivno na pripremi realizacije tog projekta, tako što je zajedno sa partnerima Evropskom unijom i ambasadom Amerike u Crnoj Gori pripremio projekat, predvidilo sredstva koja je neophodna i u kojoj meri treba adaptirati tu zgradu vlade. Je li to sramota? Ajde vas pitam direktno, je li to sramota? Da mi sa Amerikancima i drugim stranim partnerima pregovaramo oko poboljšavanja uslova u pravosuđu, konkretno u tužilaštvu. Ja izražavam veliko... Dok ovamo milioni eura idu na ne znam kakve gluposti. Dakle, šta ćete vi u tom smislu da radite? Da li ćete tražiti, evo, imate priliku sad, povećanje tužilačkog budžeta? Pa onda raste i vaša odgovornost, izvinite. Ja se potpuno slažem s vama, prije svega moram da kažem i da izrazim zahvalnost svim međunarodnim partnerima koji zaista u velikoj mjeri pomažu državno tužilačku organizaciju, naročito specijalno državno tužilaštvo, i naravno da istaknem zamjerku vladi Crne Gore i prethodnoj vladi Crne Gore, ali sad u ovom trenutku očekujem da vlada Crne Gore, koja je skoro formirana, pokaže rezultat. Ono što je moja namjera jeste da sa resornim ministrima, ministrom pravde, ministrom uređenja prostora, urbanizma i državne imovine, imam sastanak gdje ćemo decidno definisati sve rokove u kojima će državna uprava za državnu imovinu obezbijediti nesmetan ulazak u te prostorije specijalno državno tužilaštvo, odnosno da se prvo izvrši adaptacije. Dakle, više nećemo govoriti na nivou radnih grupa, već ćemo govoriti na nivou konkretnih datuma o stvaranju uslova da se izvrši adaptacija i u konačnom preseli specijalno državno tužilaštvo. Članovi tužilaškog savjeta se žale, na nas su bilo vezane ruke, jer rukovodioci tužilaštava nisu inicirali disciplinske postupke protiv svojih kolega. Šta vi mislite o sastavu tužilaškog savjeta, u kome trenutno sjedi, mišljam si, 4 advokata, koji su istovremeno učesnici u postupku? Da li je to konflikt interesa i da li je to stanje u državi? Smatram da ima rizika u konflikte interesa i smatram da sastav tužilačkog savjeta nije onakav kakav trebalo da bude i svakako nije u skladu sa preporukama Venecijanske komisije. Moj je stav da prije svega ne može u tužilačkom sastavu da prevagu ima netužilački dio, jer kao što sam rekao, tužilaštvo Crne Gore je po ustavu samostalno. I kada imate situaciju da u tužilačkom savjetu većinu čine netužilački članovi, onda samostalnost ne može da postoji. Imamo veliki uticaj na rad i funkcionisanje tužilaštva. Smatram da treba jasno precizirati ko može biti član, netužilački član tužilačkog savjeta i dati mogućnost da advokati mogu da budu, ali samo kao predstavnik advokatske komore, da to bude jedan advokat. Ali također imamo i predstavnike nevladinih organizacija, kao što je to sad slučaj, pa predstavnike i akademske zajednice, i da omogućimo da nemamo prevagu netužilačkog dijela u odnosu na tužilački. Sada se nekako vrišti to pitanje koje moram da vam postavim. Govorite o netužilačkim članovima tužilačkog savjeta, a vi ste na čelo Vrhovnog državnog tužilaštva došli kao netužilac. Ne samo kao netužilac, vi niste bili ni tužilac, ni sudija, ni kao advokat. Niste iskusili ni sudija, kao što je bio glavni specijalni tužilac Vladimir Novović. Vidite li to kao manu, budući da evo sami kažete da može biti mana nekih članova u tužilačkom savjetu? Imate li vi, bez obzira na vaše iskustvo i akademsko, bili ste asistent na krivično-procesnom godinama, bili ste spoljni konsultant Savjeta Evrope, GIZ-a, savjetovali tužilaštvo. Vidite li kao hendikep to što niste proveli dana u sudnici? Prije svega... Nikad niste vodili nijedan predmet. Da, prije svega smatram. Tako ćete da izdajete obavezujuće uputstvo za neke predmete, a sami niste vodili jedan. Prije svega, kad sam rekao da u tužilačkom savjetu netužilački dio članovi, netužilački da mogu imati sukob interesa,
to znam je na što ste jesno, ali razumljivo, samo sam iskoristio kao kopču. Što se tiče činjenice da ja dolazim van tužilačke organizacije, mislim da takve primjedbe nisu bile u skladu sa zakonskim normama. Iz prostog razloga to što zakon o državnom tužilaštvu propisuje da pored tužioca i sudije, kandidat i vrhovni državni tužilac može bude i pravnik koji ima preko 20 godina. Taj uslov zadovoljava. Preko 20 godina. Drugi uslovi koji treba se zadovolje jeste profesionalna nepristrasnost, stručni i moralni kvalitet. Ja sam vam postavio vrlo konkretno pitanje. Prepoznajete li na stranu što vam je zamjera? Vidite li vi to kao hendikep? Ja ne vidim kao hendikep. Da ga vidim kao hendikep, ja sam ne bi prijavio na ovu funkciju. Ja smatram da moje iskustvo dugogodišnje u pravničkoj profesiji sa više aspekata, prije svega kao u akademskom, pa i u zakonodavnom, i kao što sam rekao, ja sam dugi niz godina u stvari bio direktno posvećen radu tužilačke organizacije, pokušavajući da one standarde koji se na međunarodnom nivou, u evropskom nivou primjenjuju u drugim tužilačkim organizacijama ne budu primjenjene u tužilačkoj organizaciji Crne Gore. Ne osjećam nikakav hendikep ni u pogledu eventualnih obavezujućih uputstava u konkretnim predmetima, imajući u vidu da moje znanje o krivičnom procesnog prava, međunarodnog krivičnog prava, krivičnog prava je na ekspertskom nivou i da u tom smislu mogu da dajem obavezujuća uputstva. Naročito kad govorimo o opštim obavezujućim uputstvima koje u prethodnom periodu, ja ću vas podsjetiti da čini mi se samo su dva opšta obavezujuća uputstva data u dugom periodu iza nas i odnosile su se na nasilje u porodici i u odnosu na napade na medije, odnosno istraživanje istrage slučajeva napade na medije. I siguran sam da niko nije vršio nadzor na primjenu tim obavezujućim uputstvima. Dakle, postoji puno prostora da se u tom dijelu djeluje. Da se uspostave oni standardi koji su neophodni da imamo i nezavisno i samostalno, ali i savremeno državno tužilaštvo koje će moći da se suprotstavi neozbiljnim vidovima kriminala koji, vjerujte, u ovom trenutku mi nismo u mogućnosti. Pomenuli smo konflikt potencijalni, mogući konflikt interesa vezano za advokate u tužilačkom savjetu. Jeste li vi u konfliktu interesa, kako vas je otvoreno optuživala vladina organizacija MAS, konkretno čelnica te organizacije Vanja Ćalović? Nerad ulazimo u temu, ali je ta tema već bila predmet javne rasprave. Vi ste se izjašnjavali, to je nezaobilazno pitanje. Da li ste, da tako formulišem kako vam je pitanje upućeno, u konfliktu interesa, jer vam je pokojni otac bio optužen u nadaleko poznatom slučaju ratnog zločina deportacije. I da li će ta, kako će ta činjenica uticati na vaš odnos prema tom i prema drugim do danas na rasvjetljenim slučajima počinjenim na crnogorskoj teritoriji? Hvala na ovom pitanju, jer i mene je interes da se ovo pitanje razjasni, pri čemu moram da ukažem da sa mojim izborom na mjesto vrhovnog državnog tužioca ja nemam više luksuz ličnog i subjektivnog. Dakle, ja nisam u prilici da na one netačne kvalifikacije, tvrdnje, informacije koje su bile plasirane u odnosu na mog pokojnog oca, da ulazim u konkretizaciju, da demantujem takve činjenice. Ono što ja mogu da kažem jeste da u mom slučaju ne postoji konflikt interesa. Ja sam u mom saopštenju to naglasio zato što moj pokojni otac je pravosnažno oslobođen u tom predmetu i, nažalost, on više nije živ. A to znači da se odnosno njega više ne može pokretati krivični postupak i u tom smislu ja više nemam konflikt interesa. Uputit ću vas da i organizacioni zakon i procesni zakon predviđaju odredbe da isključuju mogućnost da bilo koji tužilac postupa u onom predmetu u kojem na bilo koji način može izazvati sumnju ili izazvati konflikt interesa. Što znači da u bilo kom predmetu, ovom ili bilo kom drugom, ja ne mogu postupati na bilo koji način. A što se tiče mog stava, još jedna činjenica koju moram da kažem zbog javnosti i insinuacija koje su bile vezane za mog pokojnog oca. Moj pokojni otac je u tom predmetu bio optužen za vraćanje Srba, a ne muslimana Bošnjaka. I to je bitno da se kaže i da se naglasi, jer postojala je jedna vrsta insinuacije da Srba u smislu onih koji su imali
koji su izbjegli vojnu obavezu i treba da se vrate radi vojne obaveze. Međutim, ni u tom kontekstu nisu postojali dokazi. Ali u svakom slučaju ja ne mogu da ulazim u te detalje upravo iz ovog razloga. Ono što je sigurno i što moram da podvučem i da naglasim jeste da će moj odnos u pogledu mnogih bitnih oblika kriminaliteta, a naročito ratnih zločina, biti fokusiran, da će svi predmeti, dakle svi predmeti ratnih zločina biti pod pažnjom, da već radimo na izradi strategije i na osnovu te strategije će svi ti predmeti biti procesuirani, odnosno preispitivani, procesuirani i izveštavani u tom segmentu. Vi kažete i ponavljate da je vaš pokojni otac pravosnažno oslobođen. Ekspert Evropske komisije Mauricio Salustra je još 2014. napisao šta misli o slučaju deportacije i rekao da je očigledno pogrešno, citat, i nečuveno, citat, tako je ocijenio pravni standard po kome niko od optuženih navodno nije ni mogao da izvrši ratni zločin, jer mi nismo bili strana u oružanom sukobu. Srbija i Crna Gora tada navodno nisu bile strane u oružanom sukobu u BiH. To je jedna od najmračnijih fleka na obrazu, na živom biću Crne Gore. Mi smo ljudi koji su ovdje potražili utočište i isporučili pod nož Radovana Karadžića. Kakav je vaš stav u vezi ovog ekspertskog nalaza i kako je moguće da nema krivično odgovornih, a imamo toliko mrtvih i imamo činjenicu da su građani Crne Gore platili obeštećenje porodicama tih žrtava u iznosu od preko 4 miliona eura. Šta ćete da uradite i šta možete da uradite tim? Ono što ja mogu da uradim i što ću sigurno raditi, to je da svi predmeti koji su završeni da će biti preispitani. Dobro. Naravno, na način na koji se isključuje bilo kakav konflikt interesa i da će na osnovu te analize dalje se postupati. Moj stav da pitanje ratnih zločina mora biti rasvjetljeno u Crnoj Gori, ne samo zbog žrtvi, ne samo zbog porodica žrtvi, već i zbog društva Crne Gore. Jer smatram da društvo Crne Gore ne može ići dalje dok ne raščisti sa prošlošću, jer će ta zaostavština koja je negativna proizvoditi posljedice kao što smatram da ih dan danas proizvodi kroz česta krivična djela kojom svi svjedočimo, krivična djela zločina iz mržnje, govorem iz mržnje, jer je geneza tih krivičnih djela se nalazi na istom mjestu kao i u odnosu na ta krivična djela. Šta vi kažete na konstatacije vaših kolega, uglednih pravnika, nekadašnjeg kandidata za VDT, recimo advokata Gorana Rodića, koji je branio okrivljene u tim slučajima, da su sve te optužnice bile plod želje za političkim štrikom i da su bile konstruisane tako da padnu. To tvrde iz akcije za ljudska prava i tako. Mi smo u slučaju Kaluđerski Laz imali kao žrtve upisane ljude koji su umrli prirodnom smrću. Ja ne znam ko je sad sve od ljudi koji su potpisivali i zastupali te optužnice i dalje aktivan u tužilaštvu. Hoćete li tome posvetiti dužnu pažnju? Ja sam rekao... Dubrovačko ratište također. Tako je. Opet pominju, moram da kažem, vašeg pokojnog oca. Dakle... Koji je bio zamjenik za javnu bezbjednost tadašnjeg pomoćnika ministra unutrašnjih poslova. Tako je. Dakle, svi ti predmeti će biti u fokusu rada državnog tužilaštva. I oni će biti analizirani i utvrdit će se koji su to propusti napravljeni, ako su napravljeni propusti, i u odnosu na to će se djelovati. Dakle, to nije samo obaveza u smislu utvrđivanja zakonitosti postupanja. Obaveza u odnosu na javnost Crne Gore da zna na koji način je tužilaštvo Crne Gore postupalo u prethodnom periodu i šta crnogorsko tužilaštvo na osnovu toga može da uradi u budućnosti. A i međunarodni zahtjev. Sad idemo na jedan blok reklama. A u nastavku ćemo govoriti o tome zašto tužilaštvo, iako se žali i vapi, nemamo dovoljno tužilaca, još nismo pročistili tužilačke redove, insistira na zastupanju nekih optužnica
koje su potpisivali tužioce koji se sada nalaze u optužnicama. Poput Saše Čađanovića. O tome u nastavku, samo kažem radi gledalaca, sada reklame. Ponovo smo u studiju, gledate razgovor sa Radom Markovićem, vrhovnim državnim tužiocem. Kao što sam rekao, jeli, prije ovog reklamnog bloka, moje pitanje za vas je, zašto tužilaštvo koje se žali na deficit kadra? Zašto tužioci koji sumnjaju neke svoje kolege troše da taj mali, dragocjeni resurs na neke optužnice koje su potpisivale njihove kolege koje se nalaze u optužnicama? Recimo, na optužnice Saše Čađanovića. Moraju li se te optužnice hitno preispitati? Budući da se sad taj zamjenik glavnog specijalnog tužioca tereti da je član organizovane kriminalne grupe. Ili će tužilaštvo ovako da nastavi da ide putem koji su ti ljudi zacrtali? Specijalno državno tužilaštvo je u onim predmetima koje je uvidjelo da je u radnjama gospodina Čađanovića, državnog tužioca, su se stekli elementi biće krivičnog dijela, kao što ste i sami rekli, pokrenuli krivični postupak i već imamo optuženje u tom dijelu. U onim predmetima gdje nisu prepoznali da ima elemenata biće krivičnog dijela, očigledno da nisu pokretali postupke protiv gospodina Čađanovića za te optužnice. Napomenući da su te optužnice sve potvrđene u specijalnom odjeljenju Višeg suda i da se shodno zakoniku o krivičnom postupku preispitivanje tih optužnica vrši na glavnom pretresu izvođenje tih dokaza. Tako da u svim tim predmetima mogućnost preispitivanja samih optužnica i sadržaja tih optužnica i dokaza koji su prikupljeni, zakonitost i nezakonitost tih dokaza se vrši u samom sudu. Naravno, postoji mogućnost državnog tužioca da u svakom trenutku izmijeni tu optužnicu u mjeri u kojoj to ukazuju izvedeni dokazi. Da li to onda znači da tužilaštvo ne sumnja u konstrukciju vezanu za aferu Koverta, da je Slavoljub Stijepović prao pare za Duška Kneževića koji se danas nalazi u Londonu i da niko iz DPS Vrhuške nije imao pojma o tome. Je li to nakon 5 godina dobar izgovor što nema nekakve tužilačke revizije te optužnice u jednom slučaju gdje ni suđenje ne počinje, a Slavoljub Stijepović se nalazi na slobodi, a Duško Knežević koji je progovorio i snimio taj susret, ajde ga tako nazovemo, nalazi subjekt. Vezano za te predmete, jer ima više predmeta koje su vezane za gospodina Duška Kneževića. Govorim konkretno o ome. Primo predaja koverte. Što se tiče same predmeta koverta, takozvane predmeta koverta, on se još uvijek nalazi u istrazi. Zato što je kod potvrđivanja optužnice, optužnica vraćena na dopunu istrage iz razloga što gospodin Knežević je prema shvatanju suda dostupan državnim organima u smislu da se može on saslušati i da istraga se treba dopuniti i saslušanjem gospodina Kneževića. I ono što jeste prepreka jeste što je gospodin Knežević danas u Velikoj Britaniji. Suštinski nije dostupan samim državnim organima Crne Gore i specijalno državno tužilaštvo. U drugim predmetima koji vezuju za gospodina Kneževića imate 5 optužnica koje su potvrđene i 2 optužnice koje su u fazi kontrole optužnice. Ja vas pitam, ima li ovdje mogućnosti da se sprovedu neke dodatne istražne radnje? Evo samo da vam pustim jedan kratak prilog kako je bivši predsjednik države, bivši lider DPS-a, odgovorio na pitanje moje koleginice na vili Gorica oko toga snimka. Ajmo li mreži da emituje taj snimak? Tačno je, dakle, da sam i sam imao u par navrata u ovih 25 godina, najviše od 2-3 puta, susrete sa poslovnim ljudima koje smo pozivali, najčešće na njihovu inicijativu, dakle, onim poslovnim ljudima za koje smo znali da potpuno pripadaju našoj politici. Jer, kao što sam vam kazao, to smo uvijek posmatrali kao dio interesa. Mi vodimo politiku kojom želimo da u Crnoj Gori uspostavimo pravila koja važe u razvijenoj Evropi. Oni u takvom ambijentu vide šansu za razvoj svog biznisa.
Prema tome, zašto ne bismo razgovarali o tome kako možemo i da sarađujemo u skladu sa zakonom koji propisuje pravila o finansiranju političkih partija. Upućuje li ova izjava i obavezuje li i ova izjava i sve ono što znamo i sve ono što smo vidjeli da se tužilaštvo pozabavi i nalogodavcima? Da nas ne ubjeđuje da je Duško Knežević, koji na kraju krajeva bio insajder, pa progovori o ovome na vrhu piramide. Kada govorimo o ovim predmetima, kao što sam rekao, imamo pet predmeta gdje imamo optužnicu koja je potvrđena. I u tim predmetima je situacija da se, jer je bilo riječi da treba preispitati te optužnice. U fazi kad imamo potvrđenu optužnicu bez započetka glavnog pretresa, nije moguće preispitati optužnice. U ovom kontekstu da bi im odgovorio znači, na opretno pitanje. Znači, dok se Duško Knežević ne vrati u zemlju, to ne može da mrdne s mjesta. Jeste, mi smo čuli i... A zašto ne može da mu se sudi u odsustvu? Zašto? Zato što još uvijek ne postoje opravdani razlozi, zato što je se pokrenuo postupak ekstradicije, iščekuje se, kao što znate, u prvostepenom postupku je sud u Britaniji odlučio da treba da bude izvršena ekstradicija, sada je postupak po žalbi. Ali to može trajati godinama? Može trajati godinama i ja ću svakako u koordinaciji sa kolegama iz specijalnog državnog tužilaštva razmatrati trenutak kada se može suditi u odsustvu, jer preterano trajanje međunarodne pravne pomoći može biti opravdan razlog da se pokrene postupak suđenja u odsustvu i u određenom trenutku kada budemo smatrali da ne postoji realnost njegovog izručenja zbog sporosti postupka koji se vodi u Velikoj Britaniji, predložit ćemo sudu postupajućem da se sudi u odsustvu. Šta bi bila vaša poruka, recimo, Dušku Kneževiću, koji se kandiduje kao vrijedan tužilački resurs, koji kaže da i dalje raspolaže nekim vrijednim dokazima koje još ne želi da ponudi javnosti, ali je negdje kao voljan da ih ustupi tužilaštvu? Ja vam samo prenosim ono što ste i sami mogli čuti. Kao što vam je poznato u svim novim optužnicama pa istragama, gospodin Knežević se pojavljuje kao ili osumnjičeno, okrivljeno lice ili optuženo lice. Dakle, gospodin Knežević ne može dobiti drugačiji ili povoljniji status nego što to zakon i krivični postupak dozvoljava. Uz svu želju i potrebu da dobijemo što više informacije i što više dokaza. Osim ako vi istragom ne dođete do nekih novih stvari. Ako istragom budemo došli do novih, to će rezultirati u samoj istrazi. Radi li ko na tome? To ja pitam. Dakle, u predmetima koji su u fazi istrage, kao što je pitanje koverta, dakle, radi se, prikupljaju se dokazi, ali ono što je neophodno jeste da se sasluša gospodin Knežević. Specijalno tužilaštvo uputilo zamolnicu državnim organima Velike Britanije na koje nije odgovoreno pozitivno da bude saslušan. Da ne ostane nedorečen u pogledu vašeg pitanja, dakle, kada govorimo o koverti i zašto se govori o pranju novca, a ne o političkoj korupciji. Dakle, do 2017. godine izmjena i dopuna krivičnog zakonika, to krivično djelo nije bilo propisano kao krivično djelo, bilo je propisano kao prekršaj, što znači da je zastarelo. I još jedna činjenica koja mislim da je bitna kada baratamo sa podacima i u ovim predmetima, video snimak koji je gospodin Knežević dostavio nije dokaz u krivičnom postupku, zato što zakon o krivičnom postupku ne prepoznaje kao dokaz video snimak bez saglasnosti lica koje se snima. Tako da prikupljanje dokaza je ograničeno i poznato je da u ovakvim krivičnim djelima pranja novca ili krivičnim djelima korupcije je izuzetno teško dokazati i, kažem, sigurno će tužilaštvo raditi u tom pravcu. Šta je još, ajde, uslov, ovo govorim vrlo kolokvijalno, ne pravničkom terminologijom, zastarelo? Šta su eventualno hladni slučajevi? Hoćemo li to ikad čuti iz tužilaštva? Imamo more, evo, videli smo ovog čovjeka koji govori o tome kako je povremeno razgovarao sa biznismenima koji su po principu ili uzajamnosti nudili neki novac, pa onda živjeli u ambijentu u kome su i oni dobro živjeli i stvarali. Imamo more prijava protiv toga čovjeka. Od Kapa, preko Telekoma, preko, u slučaju Telekom je bila njegova sestra. Imamo taj prvi milion kome govori također Duško Knežević. Imamo jedan znakovit protok vremena. Ali nemamo konačan stav tužilaštva. Recimo u slučaju prvog miliona. Da li ćete vi insistirati
da tužilaštvo i radi javnosti i radi tih ljudi koji se nalaze pod tim hipotekama godinama konačno izađe i saopšti. Ovo procesuiramo, ovo ljudi zaboravite. Hoće li to biti vaš stav? U moru predmeta koje ste pomenuli, ja želim da dodam i predmete koje se odnose na napade na novinare, na neka nerasvitljena ubistva. Dakle, to su sve predmeti koji dugi niz godina... Recimo, ubistvo Duška Jovanovića, Gorana Žugića, Belog Raspopovića, ima ih desetine. Obaveza je državnog tužilaštva se pozabavi svim tim predmetima. U kapacitetima kojima funkcioniše i mogućnostima koji se nalaze u spisima predmeta, da pokuša da prikupi sve nove dokaze posle veoma dugog vremenskog perioda. A ja ću napomenuti, to sam već govorio, dakle, otkrivanje krivičnih dijela posle dugog protoka vremena je izuzetno ograničeno, ali to ne znači da državno tužilaštvo nema obavezu da sprovede sve radnje moguće da u tim predmetima otkrije ono što se može otkriti i na osnovu toga procesuira na način kako treba procesuira. A u su onim slučajima gdje ne postoji mogućnost dokazivanja da javnosti, i to ću raditi lično ja u tim predmetima, da prezentuje zbog kojih razloga i zbog čega crnogorska javnost nije dobila epilog u tim predmetima. Mi već godinama čekamo na te odgovore. Koji nam, u kom roku ćete vi to uraditi? Vidite, dajte nam neke... Neki rok nam da. Vidite, ono što ja vidim kao preduslov svega toga jeste da se stvore uslovi da mogu da rade tužioci. Vidim da treba da kadrovski specijalno tužilaštvo bude znatno ojačano. Nema dovoljno tužilaštva u specijalnom tužilaštvu koje rade u punom kapacitetu. Dakle, mi moramo kroz nadzor, ali i kroz postavljanje novih državnih tužilaca, kroz smanjenje nadležnosti, sužavanje nadležnosti specijalnog državnog tužilaštva, dati mogućnost da tužioci mogu da rade. Ono s čim sam ja upoznat u ovom kratkom vremenskom periodu jeste da tužioci u specijalnom državnom tužilaštvu rade, bit ću možda pretjerano izražajan, danonoćno. Dakle, da tužioci jednostavno rade non stop. I ne može se očekivati od ovakvim složenim predmetima, u ovolikom broju predmeta, u predmetima koji dugi niz godina nije postupano, očekivati da državno tužilaštvo može dati odgovor u jednom kratkom vremenskom periodu. I u tom smislu ono što ja želim da kažem jeste da će specijalno državno tužilaštvo imati punu moju podršku da se posveti tim predmetima i da im se stvore uslovi da mogu da se fokusiraju na te predmete i da ono što će za njih biti pozitivna stvar, a to je da mogu da se bave sa onim predmetima koji su novi, koji su sveži i da se bave ne samo reaktivno u odnosu na ono što su bila krivična djela izvršena u prethodnom periodu, već proaktivno u smislu suzbijanja kriminaliteta. Ste li pratili slučaj državni udar, budući da smo imali TV prenos? U određenoj mjeri da. Je li vam jasno zašto nije preduzeta jedna od možda suštinskih istražnih radnji? Zašto niko nije zaronio u famozno jezero Gazivode, gdje je, kako se tvrdi u optužnici, bačeno oružje kojim je planiran ovaj pokušaj državnog udara? Jednostavno ćemo odgovoriti, nije mjesto. Da li namjerava tužilaštvo da se možda pozabavi i revizijom te optužnice i tu imamo ukinutu presudu, vraćeno je sve na početak, hoćemo li sad po istim stavkama optužnice da guramo sa suđenjem, još ne znam koliko. Ili imamo tužilaštvo koje je poslije 7 godina odustalo od optužnice protiv Nebojše Medovića, recimo za pranje novca. Šta namjeravate da radite u ovom konkretnom slučaju? Dakle, u oba slučaja ono što mogu kao vrhovno državni tužilac da uradim jeste da izvršim kontrol i nadzor nad postupanjem tužilaca u tom predmetu, prevashodno tužilaca koje su postupali u prethodnom periodu, da utvrdim određeni stepen odgovornosti ili eventualni zloupotreba. Dakle, to je nešto što u nadležnosti vrhovnog državnog tužioca. Možete li da naložite ove istražne radnje za koje kažete da vam nije jasno zašto nisu sprovedene? Dakle, može da bude naloženo samo predloženo sudu da sprovede određenu radnju. Dakle, jer sada se ti predmeti nalaze, odnosno ovaj prvi se nalazi u fazi glavnog pretresa, ponovljenog glavnog pretresa, gdje je i obaveza suda. Ja ću vam napomenuti da sud je dužan da utvrdi materijalnu istinu i da gdje god ne postoji predlog kako tužioca, tako i odbrane, da može da izvodi one dokaze koje smatra su neophodni da bi... E sad dolazimo do jednog važnog pitanja. O tome ste vi malo govorili na odboru.
Zašto sud to ne radi? Ima li smisla reforma tužilaštva ukoliko je ne prati, ajde uslovno rečeno, čišćenje sudstva? Budući da i glavni specijalni tužilac otvoreno strahuje kako će proći pred sudovima njegove optužnice. Pred sudovima u kojima i dalje sude i odlučuju sudije koje, sudeći po nekim SMS porukama koje imamo priliku da čitamo, potčinjavala bivša predsjednica Vrhovnog suda, bivša vrhovna državna tužiteljka, da ne zaboravimo Vesna Medenica. Ja sam već to napomenuo i rekao da reforma državno-tužilačke organizacije neće značiti ništa u stvaranju i postizanju standarda vladavine prava u Crnoj Gori. Ovih dana je i nova strategija reforme pravosuđa na javnoj raspravi koja predviđa ne samo reformu državnog tužilaštva, već reformu i sudstva i nekih drugih pravničkih profesija. Šta mislite o vetingu? Moj stav da veting je veoma izuzetno složen proces koji podrazumiva jasne kriterijume koji treba se sprovodi, što znači da nisam u potpunosti siguran da u Crnoj Gori se može sprovesti na način koji može dati rezultate, prije svega blagovremeno. Upoznaću vas da u Albaniji se sprovodi vetting proces koji sada već traje preko 7 godina i da za takav proces moraju se uspostaviti kriterijumi i vjerovatno i nadzor međunarodne zajednice da bi se sproveo do kraja. Šta mislite o ideji specijalnog suda koju kandiduje ministar pravde? Samo da objasnim, evo, za laičku javnost. To je jedan model koji bi trebalo da privuče, je tako kažemo, čiste ljude i koji bi po svojim konkursnim uslovima trebalo da obeshrabri one ljude sa hipotekom. Je li je to nešto što vam zvuči kao dobra ideja ili... U svakom slučaju zvuči mi kao bolja ideja nego kao vetting u ovom trenutku, s tim što i ta ideja ima svoje rizike. To su prije svega da ne dođemo u situaciju da neefikasno krivično pravosuđe koje imamo u predmetima specijalnog državnog tužilaštva bude još neefikasnije. To znači da ako želimo da formiramo specijalni sud, da moramo stvoriti uslove da svi oni predmeti koji su sada u toku, da se oni ne prekidaju. Da to bi podrazumilo jednu vrstu zapravo reizbora tih sudija koji, odnosno ponovnog izbora u novom specijalnom sudu. Ali kažem, veliki je rizik da možemo doći do dodatnog zaostatka u ovom predmetu. Vi niste iz nevladinog sektora, pa kažete ovo rešenje ne valja, ovo ne valja. Koje je vaše rešenje? Moje rešenje je suštinska reforma i u pravosuđu. Moje rešenje je da... Šta to znači? To znači konkretno da se prvo popuni sva mjesta u višem sudu, da imamo dovoljno sudija, da te sudije imaju sudnicu koje mogu da sude i da odnos sudija prema primjeni ZKP u pogledu procesnih ovlašćenja i zloupotreba procesnih ovlašćenja, procesne discipline, bude na većem nivou. Pomenuh nevladin sektor. Iz dijela civilnog sektora su vam zamjerali da ste u biografiji sakrili da ste radili i sarađivali sa CEMI-em. Iako CEMI, ja stvarno moram reći tih godina, nije, to nisu skinheadsi. Ali zašto ste krili? I da li ste krili tu saradnju? I zašto je nema u vašem CV? Ja sam rekao, kada ste i prethodno pitanje postavili vezano za moju kandidaturu, da mnoge informacije koje su date u tom periodu nisu bile tačne. A ova svakako nije bila tačna. Prvo zato što u mojoj biografiji na 6, 7 ili 8 mjesta može se naći informacija da sam bio angažovan u CEMI-u. U okviru same prijeve koju sam podnio sam i potvrdu iz Centra za monitoring da sam u određenom vremenskom periodu 2012. do 2014. godine radio u CEMI-u. Ja sam u CEMI-u radio od 2003. odnosno bio angažovan na projektu od 2003. do 2007. kada je realizovao projekat praćenja suđenja za OEBS-om. Dakle, nije tačna informacija da sam ja sakrio tu činjenicu. U biografiji se može to i vidjeti. I rekao sam, ja sam dostavio i potvrdu koju vam potvrđujem da sam u određenom vremenskom periodu bio angažovan u CEMI. Inače, ovo je digresija, da vas ja vratim na suštinu priče. Kad govorimo o nekim predlozima ministra pravde, tu me i tekako interesuje vaš stav i izjašnjenje. On sugeriše da se ukine kontrola optužnica i sugeriše izmjene krivičnog zakonika
kojima bi bilo onemogućeno puštanje na slobodu onih ljudi koji nakon 3 godine provedene u pritvoru nisu doživjeli prvostepenu presudu. Da li mislite da je to dobra ideja ili se na taj način dodatno traži alibi za neefikasno pravosuđe? Prije svega smatram da efikasno postupanje u krivičnom pravosuđu zavisi mnogo više od primjene važećih odredbi nego potrebe za izmjenama i dopunama Zakonika o krivičnom postupku. Ali u pogledu konkretnih predloga za izmjene i dopune smatram da kada govorimo o predlogu da se vrati prigovor na optužnicu, da taj predlog je u redu. Zašto smatram da je u redu? Vratit ću se na 2015. kada je ukinut taj pritvor i utvrđena kontrola optužnice putem ročišta. Razlog zašto je to urađeno je bilo zato što je bio izuzetno mali broj vraćenih optužnica, a čini mi se da i praksa kroz ročište je pokazala da imamo jedan vrlo mali broj vraćenih optužnica na dopunu ili na dopunu istrage i u tom smislu smatram da ročište za potvrđenje optužnice nije dalo rezultate. Istovremeno smatram da sam prigovor je dovoljno pravno sredstvo da se preispituje sama optužnica. Čak i u određenom smislu može biti veoma kvalitetno imajući u vidu da u pisanoj formi se navode svi dokazi koji ukazuju na nedostatno same drugi dio predloga. Državno tužilaštvo i pravosuđe je dužno da štiti ljudska prava svih, a naročito oštećenih, žrtve i okrivljenog. Smatram da je neodređeno trajanje pritvora nije u skladu sa međunarodnim standardom, iako smatram da za specifična krivična djela koja imaju posebnu složenost i težinu treba predvidjeti duže trajanje pritvora. To je slučaj sa nekim državama okruženja, pa i državama Evropske unije i moj predlog je u tom konkretnom smislu bio da treba uvesti, dodati novi stav u članu 179 koji će omogućiti da se produži pritvor za dodatni vremenski period, ali samo na obrazložen predlog tužioca, državnog tužioca i samo za krivična djela organizovanog kriminala, terorizma i ratnih zločina. Mm-hmm. Dakle, najsloženija krivična djela i najteža krivična djela. I da to produženje može trajati zavisno od utvrđene potrebe u smislu dovoljnosti ili godinu dana ili najviše 2 godine. Neodređeno trajanje pritvora je suprotno principu pravne sigurnosti, odnosno predvidivosti pravne norme, jer neodređen trajanje pritvora ukazuje da onaj koji je optužen, koji se nalazi u pritvoru, ne može da predvidi koliko taj pritvor može trajati. Ja bih bio najzadovoljniji kad bi naši sudovi zajedno sa tužilaštvom, i smatram da je to i odgovornost tužilaštva, da primjenjuju ona procesna ovlašćenja i mjera procesne prinude samo kada je neophodno, naročito pritvor kao izuzetnu mjeru. U tom smislu bi trebalo da sud cijeni i ne dozvoljava da neko bude u pritvoru kada za to ne postoje pravi osnov. Iz dijela javnosti, stručne i laičke, je na račun tužilaštva ili specijalnog tužilaštva dolazila primjedba, lako vam je da formirate predmete kada vas strani partneri zatrpavaju materijal. Ja bih volio da nam vi kažete, da li su se te optužnice grade samo na osnovu prispjelog materijala ili su one platforma za neke delikatne, obimne, istražne radnje kojima se ti navodi potkrepljuju. Budući da ste mi vi bili gost u jednoj emisiji na temu, ovdje govorim o ovome, prvenstveno mislim na sadržaj sa Sky aplikacije. Moj stav je nepromijenjen u tom dijelu. Ja smatram da je Sky komunikacija validan dokaz, zakonit dokaz i da se nesmetano može primijeniti. Kontrastavu nekih advokata. Tako je. Ali ono što je bitno da kažem u kontekstu vašeg pitanja jeste da Sky komunikacija nije jedini dokaz u tim predmetima. Dakle, on predstavlja jednu veoma dobru platformu na osnovu koje se mogu prikupljati drugi dokazi kojima će se upravo potvrditi ono što je sadržaj te Sky komunikacije. Treba da znamo da Sky komunikacija mora biti potvrđena prvo u pogledu identiteta lica koje je koristilo određenu Sky komunikaciju, odnosno određeni PIN. Nakon toga je potrebno naći dokaze koje neki će učiniti. Neki su vam olakšavali zato što su se slikali pa dijelili. Tako je. Ali u svakom slučaju državno tužilaštvo, specijalno državno tužilaštvo, i moram naglasiti za jedan veoma obiman
materijal. Jer Sky komunikacija sadrži milione i milione poruka i te poruke treba pročitati, treba ih analizirati u pogledu konteksta i prikupiti sve od druge dokaze koje mogu potvrditi upravo što ono što je sadržaj. Ajde sada nam objasnite jednu javnu dilemu. Nisam je pokrenuo ja, nego recimo bivši šef skupštinskog odbora Milan Knežević. Čuli smo te primjedbe od nekih drugih ljudi. Nemojte da filtrirate sadržaje iz koje dobijate tim put. Nemojte da filtrirate tu komunikaciju i da neke ljude štedite radi vaših preferenciji, veza i tako dalje i tako dalje. Objasnite nam tehnički kako putuje ta komunikacija. Budući da u javnosti sve češće čujemo spekulacije da tu ima samo jedna adresa, jedan šalter na koji ta komunikacija dolazi i onda taj neko ili ta nekakva grupica ljudi može da izdvoji i selektuje ono što mu odgovara, da odbaci ono što mu eventualno ne odgovara. Kako putuje ta komunikacija i na čiju sve adresu dolazi? Ta komunikacija putuje putem međunarodne pravne pomoći, ali također i putem policijske saradnje. Dobro. I samo ono što stigne od tih dokaza putem međunarodne pravne pomoći se koristi u istragama, konačnici, podizanju optužnici. Jer jedino na taj način se može smatrati zakonitim dokazom na osnovu kojeg se može zasnivati kasnije presuda. Da dođe na adresu Crna Gora, ko sve ima uvid u nju u istom trenutku? Ima specijalno državno tužilaštvo i specijalno policijsko odeljenje, jer oni rade na tim predmetima. Svi tužioci. Svi tužioci, upravo je... I svi pripadnici SPO-a. Oni koji postupaju u konkretnim predmetima. Međutim... Ali svi tužioci imaju. Svi tužioci imaju, zato što je u specijalnom državnom tužilaštvu razvijen softver koji se puni sa svim Sky komunikacijama i čini se dostupan svim državnim tužiocima specijalnim koji postupaju u tim predmetima da mogu da koriste tu bazu podataka i vrše pretragu. Dakle, ne postoji nikakva sumnja da samo jedna osoba ili dvije osobe ili tri osobe imaju dostupnost podataka. A šta vi onda kažete na javne stavove? Čuli ste to, pretpostavljam da neko taj materijal selektuje, dio pretače optužnice. Ja smatram da je veliku zabunu u pogledu Sky komunikacije načinila upravo dostupnost u javnosti tih komunikacija. I ono što ja mogu da tvrdim jeste da u ovom periodu kojem specijalno državno tužilaštvo od 2022. godine zaprima nakon ponovnog uspostavljanja saradnje kako sa Europolom, tako i sa francuskim vlastima, da ti dokazi koji dolaze nalaze se samo isključivo u specijalnom državnom tužilaštvu. Ako pogledamo sadržaj tih informacija... Cure li tužilaštvo? Ja smatram da ne cure iz tužilaštva i ukazat ću vam na činjenicu da ako sagledamo sadržaj tih komunikacija, da jedan dio komunikacija koji se nalazi u javnosti je komunikacija koja je stigla prije ovog perioda o kojem ja govorim, a jedan dio komunikacija zapravo se nalazi u spisima predmeta onih optužnica koji se nalaze sada već u sudu. I ono što će biti... Kažete da to iznosi neko od stranaka, učesnika u postupku... Da, hoću to da kažem, da je to ta pretpostavka, ali ono što je sigurno jeste da će državno tužilaštvo u buduće voditi računa i preispitivati sve dokaze koje se nađu u javnosti, a nije to učinjeno u skladu sa zakonom. Dakle, recite mi, mi moramo dati odgovor. Jer ovo je veoma bitno. Kome sad prijetite? Prijetite strankama u postupku ili prijetite medijima? Ne prijetam, medijima nikako ne prijetim. Dobro. Jer kad govorimo o medijima, dakle, ova istraga može da se vodi samo odnosno lica koja odaju informacije. Dobro. Koji dozvoljavaju curenje informacija. Zato i pitam. Zato i pitam, pošto medijima... u Hrvatskoj imamo jedan protest na sličnu temu, samo da narod graniči, govorimo... da ne mislite na istu stvar. Kad govorimo o medijima, moj stav je da je povjerljivost izvora nešto što je osnovno pravo i osnovni alat funkcionisanja svakog novinara. I u taj dio tužilaštvo ne može da dira. A je li pošteno reći da se vi niste previše trudili da saznate ko pušta u javnost te informacije, jer je tužilaštvo negdje i odgovaralo da se stvori jedna javna percepcija o tome što se sve zbivalo? Pa to nekako i olakšava prolaz optužnice.
I to tvrde, recimo, advokati okrivljenih. Ja se s tim ne slažem. Smatram da državnom tužilaštvu ne odgovara da se sadržaj Skype komunikacije ili bilo kojih drugih spisa predmeta nalaze u javnosti, osim ako ne postoji pravi razlog za to. Upravo iz razloga što je za tajnost istrage i za kvalitet istrage je bitno da te informacije ne ugledaju svjetlo dana od onog trenutka kad to postaje moguće u dilu optuženja. U konačnom, veoma je bitno da znamo da imamo javnost suđenja na glavnom pretresu i da javnost zainteresovana može da se upozna sa sadržajem ovih dokaza, ali i svih drugih dokaza kroz izvođenje tih dokaza na glavnom pretresu. Šta vama kažu, recimo, partneri koji vam dostavljaju te informacije? Evo, budući da, kažem, imate dugogodišnju saradnju sa specijalnim tužilaštvom, koji vam dostave te informacije, a onda te informacije završe u našoj mediju, što je potpuno legitimno s mog novinarskog aspekta i poželjno da probrani dio te komunikacije, idu da vide ljude o čemu se radilo. Kakve, recimo, stav Europola? Stav Europola u dilu saradnje i komunikacije sa specijalnim državnim tužilaštvom je nepromijenjen. Dakle, ja sam se ovih dana upravo informisao oko glavnog specijalnog tužioca jer smatram da je međunarodna saradnja možda i najbitniji segment borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije u Crnoj Gori, imajući u vidu i snagu i kapacitete koje crnogorske državni organi i pravosuđe ima, i mi se ne možemo boriti protiv organizovanog kriminala koji, ako govorimo o organizovanim kriminalnim grupama koji se nalaze na teritoriji Crne Gore, svoje djelovanje imaju na teritoriji cijele Europe. Dakle, mi se ne možemo boriti bez međunarodne pravosudne saradnje. I bilo mi je veoma bitno da znam kakav je stepen saradnje u ovom trenutku, kako sa Europolom, tako i sa francuskim sudovima. Ja sam pitao drugu stvar, kako objavljivanje tih podataka eventualno utiče na vašu saradnju sa tim partnerima. Znači, ne ugrožava. Ja sam upravo rekao da ne ugrožava, jer je stepen povrenja koje postoji između specijalnog državnog tužilaštva Europola i francuskih vlasti na takvom nivou, da je njima potpuno jasno da te informacije ne cure iz specijalnog državnog tužilaštva. U red. Zašto se nevladine organizacije, evo, žalite se, kako tužioci rade bijednim uslovima, bijednim prostorijama, a onda nevladina organizacija MANS objavi javno dostupne podatke da su neki bivši bezbjednostni funkcioneri koji su živjeli od državnoj plati registrovani kao vlasnici milionske imovine. Govorim, recimo, o Dušku. Zašto to rade nevladine organizacije, a ne rade nadležne institucije? Pa nisam siguran da ne rade nadležne institucije. Barem kada govorimo o specijalnom državnom tužilaštvu, ja nisam u mogućnosti da dajem konkretnije informacije ili više informacije o pogledu postupaka i radnje koje se sprovode u odnosu na određena lica, jer, kao što sam ranije rekao, to može ugroziti same te radnje i same te postupke, ali smatram da je podrška nevladinih organizacija veoma značajna i ja bih volio da upravo nevladine organizacije kao što je MANS ovakve podatke, ovakve informacije, istraživački rad koji ima, donese direktno specijalnom državnom tužilaštvu. Jer upravo iz razloga iz kojeg ja ne mogu govoriti o konkretnim slučajima, o konkretnim predmetima, jer potreba tajnosti je upravo da bi se istraživanje i istraga mogla, izviđaj mogla voditi na način koji će voditi do dokazivanja krivičnih djela, ali naročito kada govorimo o oduzimanju imovinske koristi i stečene kriminalnom djelatnošću, dakle, te istrage, te izviđaje istrage finansijske se moraju voditi na način da u trenutku kada se pokrenu istrage krivične, da i finansijske istrage mogu rezultirati već identifikovanom imovinskom koristi da može biti privremeno oduzeto. Kad govorite o povjerljivosti, glavni specijalni tužilac je na jedno kontrolno saslušanje za neki dan, je li tako? Jeste. Osjećate li se sigurnim kad tamo iznosite zaštićene podatke? Glavni specijalni tužilac, jeste pričali sa njim na tu temu? Ili dobro pazite što pričate, budući da nam se poslanici ponašaju? Ja sam potpuno siguran da glavni specijalni tužilac veoma dobro vodi računa o tome šta u javnosti... Ne govorim o javnosti. Govorim čak i o zatvorenim. I zatvorenim, jer... Znači, ne vjerujete im? Nije pitanje povjerenja. Zašto? Nego je ovo pitanje primjene zakona. Dakle, u fazi izviđaja je zatvoren za javnost, on je potpuno tajan. Kad počne istraga, imamo određenu stepen otvorenosti istrage, kada je moguće dati, ali kome, dakle, odbrani
i oštećenom da ima uvid u spise predmeta. Dakle, ne opštoj javnosti. I smatram da davanje bilo kakvih informacija, osim onoga kako je to zakon o državnom tužilaštvu propisano, samo osnovnih informacija, da li se vodi postupak kada je to moguće reći i bez navođenja imena, dakle, nešto što je u skladu sa zakonom. Imate li vi namjeru da promijenite jedan loši trend koji je godinama postojao kad govorimo o tužilaštvu, koji je popravljen od formiranja glavnog specijalnog tužilaštva? Mi imamo komunikaciju i sa tim ljudima, i sa portparolom specijalnog tužilaštva. Ali da li na nivou višeg državnog tužilaštva imate namjeru da organizujete neke redovne preskonferencije, da predupredite neka tračarenja, neke gosipe, neke verzije, neke politikanske rasprave, da nas hranite u mjeri mogućeg nekim informacijama koje nas i tekako interesuju? To je jedan od mojih prioriteta, transparentnost rada državnog tužilaštva koje podrazumijeva i vodi se parolom da pravda nije pravda ako nije vidljiva. Dakle, građani moraju da imaju povjerenje u javnost, povjerenje u pravosuđe, povjerenje u državno tužilaštvo i to povjerenje mora se zasniva na otvorenosti državnog tužilaštva da da sve one informacije koje u skladu sa zakonom i krivičnom postupku je moguće dati. Moja namjera jeste da jedinstvo državnog tužilaštva učinim kako unutar same tužilačke organizacije, tako i van, pa i u odnosu transparentnosti. Dakle, se uspostavi sistem, kriterijum, način komunikacije i stepen objavljivanja informacija iz krivičnih postupaka koje se vode pred državnim tužilaštvom, bilo se radi to o specijalnom državnom tužilaštvu ili na nivou drugih državnih tužilaštva, jer je nužno da odnos državnog tužilaštva prema javnosti mora biti ujednačen i standardizovan. Dobro, vidjet ćemo kako će to funkcionisati. Kažem, ovo vam je prvo javno obraćanje, vi ćete u kontrolu optužnica, ja ću u kontrolu vas za koji mjesec. Sada idemo na još jedan blok reklama, pa se vraćamo u studiju. Završnicu razgovora sa Miloradom Markovićem, vrhovnim državnim tužiocem. Ušli smo, kažem, u zadnjih 7-8 minuta. Imam još par važnih pitanja za vas. Vi ste, na taj način ste pomalo i osporavani u procesu kandidature, jedan od autora zakona o poreklu imovine, koji je favorizovala bivša vlada i koji nikad nije ni došao na glasanje. Protiv kandidovan je bio, prvenstveno negdje od strane Mansa, italijanski model koji je podrazumijevao zadiranje dublje u prošlost, tako dalje i tako dalje. Sad ne ulazim u čitavu priču. Šta je izvodljivo po vama i u kojoj mjeri bi taj donošenje tog zakona olakšalo i vaš posao? Zašto je italijanski model po vama bio nemoguć, neprihvatljiv? Oduzimanje imovinske koristi je jedan od sada u ovom trenutku možda i najznačajnijih mehanizama borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije. Jer upravo oduzimanjem imovinske koristi koja je stečena kriminalnom djelatnošću imamo mogućnost da ograničavamo djelovanje kriminalnih grupa, da im ne dozvoljavamo da se razvijaju, ali ono što je također veoma bitno, da novac koji je oduzet od građana Crne Gore bude vraćen upravo građanima Crne Gore. I mi smo dužni da taj mehanizam koristimo u mjeri koju je najviše moguće koristiti. Važeći zakon, usled opet se vraćamo na efikasnost krivičnog pravosuđa i je neprimenjiv, zato što imamo značajan broj finansijskih istraga koje se provode u specijalnom državnom tužilaštvu, jednu izuzetnu veliku vrijednost imovinske koristi koja je privremeno oduzeta, i ta imovinska korist se ne može trajno oduzeti dok ne budemo imali pravosnažne krivične presude. A o tome smo razgovarali koliko nam treba da dođemo do pravosnažnih krivičnih presuda. Tako da je bilo neophodno i smatram danas da je vrlo neophodno i očekujem Ministarstva pravde da se u tom pogledu što prije pokrenu stvari, da se obezbijedi zakon koji će biti efikasan. Ali je Ministarstvo pravde prigrlilo model
protiv koga ste vi negdje uslovno rečeno bili. Italijanski, tako kaže ministar Milović. Mislim da je prejaka formulacija, sam bio protiv tog modela, a više sam bio za model koji je primjenjiv u crnogorskom pravosuđu u ovom trenutku. Ja ću vas napomenuti da italijanski model nije nastao za 5 godina u Italiji, on je nastao posle 70 godina uspostavljanja sistema oduzimanja imovinske koristi, a moramo jasno sagledavati i naš pravni sistem i ustavni okvir i stanje institucija u kojima se nalaze u Crnoj Gori. I na osnovu toga odrediti onaj model koji je adekvatan da bi prije svega efikasno oduzimali imovinsku korist, ali s druge strane štitili i prava, ljudska prava, procesna prava lica čija se imovina preispituje. Ja bih bio najzadovoljniji i otvaram ta vrata da Ministarstvo pravde i svi oni koji predlažu određene modele da se to konkretizuje, da dobijemo model koji će omogućiti državno tužilaštvo Crne Gore, naročito specijalno državno tužilaštvo, da efikasno i u brzim postupcima oduzima imovinsku korist koja je stečena kriminalnom djelatnošću. Šta kao pravnik sa 20 godina iskustva, šta kao sada vrhovni državni tužilac, mislite o nesprovođenju pravosnažne presude od strane Savjeta radio televizije Crne Gore? I zašto taj slučaj već koji mnogi navode kao eklatantan primjer urušavanja vladavine prava, obesmišljavanja rada sudova i tužilaštva, već mjesecima sjedi u SDP-u? Ja, razumijet ćete, jer nisam imao vremena se upoznan sa svim predmetima, pa i sa tim nekim predmetima koji su veoma značajni. Kada bi pogledali sve predmete koje smo večeras spomenuli, mislim da bi jedan velik broj tužilaca bio potreban da samo te predmete obradi u punoj mjeri, tako da ne mogu dati konkretne informacije. Ono što očekujem da tužilac koji postupa u tom predmetu efikasno i što prije završi. Hoćete se zainteresovati za taj predmet? Svakako, evo, vi ste sad kandidovali da to učinim. Na kraju, govorite o uslovima rada tužilaštva, o neophodnosti unapređenja, o neophodnosti preseljenja. Govorite o digitalizaciji, bazama podataka. A naša slika i uslova rada, mjesta gdje čuvamo važne, ključne dokaze, ali slika našeg bezbjednostnog sektora je afera tunel. Možete li mi smisleno objasniti zašto se tim slučajem, kome visoki policijski funkcioneri tvrde da je organizovane kriminalne grupe željele da unište dokaze u nekim ključnim predmetima, zašto se tim predmetom bavi osnovno, a ne specijalno državno tužilaštvo? Zar to nije jedan od prioritetnih slučajeva? Budući da dojučerašnji VD, direktor uprave policije, kaže da sumnja da je neko čak pokušao da se domogne puške kojom je ubijen Duško Jovanović i da onemogući supervještače. Ili da je kontaminira. Opet se vraćam na javnu riječ koja se kaže, a koja iza sebe mora da ima odgovornost i koja iza sebe mora da prati određen dokaz u konkretnom slučaju. Ja sam siguran ako postoje dokazi da je i osnovno državno tužilaštvo postupajućem tužiocu su prezentovani ti dokazi. Ako postoje ti dokazi i ako postoje elementa da se može utvrditi da se radi o organizovanom kriminalu, onda bi osnovno državno tužilaštvo uputilo na nadležnost specijalno državno tužilaštvo. Očigledno ne postoje jasne činjenice koje ukazuju u tom pravcu, a da postoji elementa da samo specijalno tužilaštvo može da proceni da se radi o organizovanom kriminalu, ono bi naravno izrazilo i sukob nadležnosti i uzelo taj predmet. Naravno, koliko tužilačku istragu onemogućava činjenica popis još nije gotov, iako nam je u startu rečeno ne fali gotovo ništa, pa nam je rečeno fali 16 komada oružja, pa na kraju nemamo pojma što tamo fali. I šta to generalno govori o stanju u pravosuđu? Jeste li svjesni gdje ste došli? Mislim da je to pitanje tunela značajnije u segmentu šta se uradilo pošto se desilo taj slučaj.
Svakako on pokazuje stanje u pravosuđu da se može desiti jedan takav slučaj i da možemo doći u situaciju da se popis ne može sprovesti u jednom veoma brzom i kratkom postupku. To zabrinjava i smatram da je neophodno da što u kraćem vremenskom periodu se to utvrdi. Da bi mogli prepoznati iz druge strane koji su to bezbednosni propusti koji su se desili, da ti bezbednosni propusti se ne dese i u nekom drugom slučaju. Ono što je moja namjera i što je moj pravac djelovanja jeste da kada govorimo o državnom tužilaštvu da se prostorni... Da ste i vi potencijalna meta. Tako je, da se prostorni uslovi kojima i obezbeđenje prostornih uslova u kojima funkcioniše državno tužilaštvo da se stvore da nemamo taj rizik. Ja ću vas napomenuti da državno tužilaštvo i dalje nema službu obezbeđenja, da su predviđena aktom sistematizacije mjesta službe obezbeđenja, ali da, evo, daću vam i taj podatak, budžet koji je državno tužilaštvo dobilo za 24. godinu ne omogućava da se ta mjesta popune. A očekujem i to želim da bude možda na samom kraju i moja poruka da kako parlament u pogledu zakonodavnog djelovanja, tako i izvršna vlast stvore uslove u kojima prije svega državno tužilaštvo, a također celokupno pravosuđe može djelovati nesmetano. U ovom studiju je prošle sedmice bio Goran Rodić, koji nije uspio da dođe na funkciju na kojoj ste vi danas. Koji je kazao da imao namjeru da dođe, da da sve od sebe, da pokuša da nešto promijeni, a ako nakon nekog razumnog vremena shvati da to nije moguće, podnese ostavku. Jeste vi spremni da to uradite nakon nekog razumnog roka ukoliko shvatite da su ovdje neke stvari, kažem, ne želim da vam baksuziram, nemoguće? Dakle, ja sam i na samom početku našeg razgovora rekao da ukoliko bude postojao bilo kakav razlog koji je opravdan da ja moram da učinim taj moralni čin i da podnesem ostavku, ja ću to učiniti. Svakako, neću biti na ovoj poziciji ako rezultati... Ne govorimo o nezakonitom činjenju, nego eventualno je nemoći. Da promijenite se. Ja sam rekao bilo koji razlog da postoji, a to podrazumijeva i činjenicu da sistem, objektivne okolnosti, subjektivne okolnosti mi ne dozvoljaju da mogu da promijenim ono što sam, imam namjeru da promijenim, što sam odlučan da promijenim. I ono što je sigurno jeste da ću to uraditi i javnost obavijestiti koji su to razlozi zbog kojih ja eventualno nisam u mogućnosti da izvršim reformu pravosuđa. Počinje teče vaših 100 dana rada vlade, pa će biti prilike da vidimo kakvi su vam rezultati. Hvala vam najljepše na ovom razgovoru. Hvala vam. To je bilo sve za večeras. Vidimo se narednog četvrtka isto vrijeme.